A kako se u Trebinju proslavljao 9. januar, Dan Republike Srpske, pogledajmo u nastavku. Republika Srpska obilježava Dan Republike 9. januar. Širom Srpske proslavlja se 32. rođendan Republike i odaje počast onima koji su je stvorili. U Trebinju je danas u popodnevnim časovima organizovan tradicionalni defile vozila ulicama našeg grada. Večeras će biti priređen vatromet, a nakon toga slijedi koncert sestara Gobović, Marine i Marije, poznatih izvođača tradicionalne muzike. Beep, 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 beep.